Vozni park Doma zdravlja Bogatić od danas je bogatiji za tri nova sanitetska vozila koja su nabavljena u okviru projekta unapređenja mera populacione politike koji opština Bogatić realizuje u saradnji sa Kabinetom ministarstva bez portfelja zaduženog za demografiju i populacionu politiku Vlade Republike Srbije. Predsjednik opštine Bogatić Nenad Beserovac i predsjednik Skupštine opštine Miroslav Dabić danas su uručili ključeve automobila marke Dačija zaposlenima i direktoru Doma zdravlja. Ja se nadam da ćemo kroz ovu nabavku svakako osveženje vozni park Doma zdravlja, ali da ćemo popraviti kompletno funkcionisanje čitave službe i čitave ustanove, jer znamo u kakvo nam je stanje u vozni park bio do sada. Kroz ovaj projekat koji se završava za tri meseca, očekujem da već do kraja meseca nabavimo jedan ultrazvučni aparat, a takođe nastavak prošlogodišnjeg projekta sa istim kabinetom jeste i opremanje predškolske ustanove Slava Ković novom opremom, kao i edukacije i savjetovanja na temu populacione politike i poboljšanja stanja u ovoj oblasti na teritoriji i naše opštine i naše države Srbije. Smatrali smo da je najaktuelnija potreba i preka potreba su sanitetska vozila za funkcionisanje rada patronažne službe i samog voznog parka za potrebe kućne nege i prevoza pacijenta za dijalizu u opštu bolnicu Šabac. Celim projektom obuhvaćen je i kupovina ultrazvučnog aparata gde ćemo osposobiti mogućnost proširenja pružanja usluga našim građanima i ja se zaista zahvaljujem i opštini Bogatić, predsedniku opštine Bogatić, svim strukturama u opštini, Ministarstvu zdravlja i Vladi Republike Srbije na ovakvoj donaciji. Nadat ćemo da ćemo u narednom periodu imati još mogućnosti za apliciranje određenih projekata i dobijanje sredstava za bolje funkcionisanje samog doma zdravlja. Ukupna vrednost ovog projekta je 12.278.446 dinara, od čega je učešće opštine Bogatić 2.455.000. Bespovratna sredstva za sufinansiranje mera populacione politike jedinica lokalne samouprave u Republici Srbiji u 2019. godini dobilo je 85 jedinica, a za tu namenu iz budžeta Republike obezbeđeno je 650 miliona dinara.